Ljubitelji putovanja koji su u potrazi za posebnim doživljajem, destinacijama na kojima će da se odmore, ali i mnogo nauče, svoju priliku dobili su sa otvaranjem poslovnice Kontiki Travela u Kragujevcu. Višedecenijsko iskustvo, znanje i visoka profesionalnost ove uspešne turističke agencije biće dostupni Kragujevčanima zahvaljujući saradnji sa Kraguj Turistom, koji je sada generalni subagent za Šumadiju i Pomoravlje. Pa Kontiki nudi, kao i uvek, lepa i prihvatljiva putovanja. Vi možete s Kontikijem da obiđete ceo svet. Imamo putovanja za svakog. I za onog ko nije neke jače platežne mogućnosti, imamo jeftine odmore, letovanja, zimovanja. Dakle, Kontiki se trudi da bude agencija za svakog. Na svečanom otvaranju nove poslovnice u centru grada predstavnici Kraguj Turista istakli su da za tu kragujevačku turističku agenciju saradnja sa agencijom Kontiki predstavlja veliku čast i napredak. Pre svega moram da kažem da ćemo dopuniti turističku ponudu Kragujevca i omogućiti Kragujevčanima zaista široku lepezu, najširu moguću lepezu putovanja i u zemlji i u inostranstvu. Mislim da će to biti jedan novi kvalitet za kragujevački turizam, jedna nova mogućnost. Otvaranje Kontikijeve poslovnice predstavlja značajan iskorak za čitav grad. Predstavnici lokalne samouprave zadovoljni su jer je ova prestižna turistička agencija prepoznala Kragujevac kao potencijalno tržište, a građanima će, kako kažu, na raspolaganju biti kvalitetnija usluga i šira ponuda. Sa stanovišta grada izuzetno mnogo znači, dobija na jednoj mnogo kvalitetnijoj ponudi. Drugo, izuzetno je važno da ti naši domaći brendovi jačaju. Dakle, ovdje imamo i Kraguj Turist i Kontiki. Dakle, te domaće firme koje jednostavno pokazuju da je moguće na ovom tržištu da domaći brendovi naprave veliki iskorak. Agencija Kontiki, koja je prepoznatljiva u Srbiji po raznovrsnim turističkim aranžmanima, odnedavno je i simbol kragujevačkog sporta, kao sponzor vaterpolo kluba Radnički. Igrači kluba su, kao gosti na otvaranju nove poslovnice Kontikija, izrazili želju da uz podršku ove turističke agencije osvoje najviša evropska odličja.